Izuzetna aktivnost vlade, kantona u ovih nekoliko zadnjih meseci je jedno značajniji. Mi smo počestvovani s tim da možemo zajedno sa nevladnim sektorom i naravno s ljudima iz APIK agencije potpisati memorandum o saradnju kojem se mi obavezujemo na aktivnosti koje trebamo provoditi kao partneri u ovom procesu. Kada je pitanje korupcije, pa to i građani znaju, to je jedna negativna pošast koja izjeda BH društvo i općenito institucije vlasti su upravo zbog te negativne pošlasti izgubili povjerenje građana. Mi želimo isto povratiti, ali zbog činjenice da želimo svakako povratiti i povjerenje ljudi u institucije vlasti. Jer to je jedini ispravan put kako stabilizirati sveukupno stanje i političko i društveno, a naravno ono što je jasan cilj vlade Unsko-sanskog kantona da na bazi ovih aktivnosti sprečimo odlazak naših mladih ljudi, jer to je kao kanton da kako smo svakako u vrhu Federacije Bosne i Hercegovine kad je u pitanju za mladih ljudi sa kantona. Vam je dobro poznato da je korupcija zastupljena u svim segmentima bosansko-hercegovačkog društva, kako na višem nivoima vlasti, tako i na nižim nivoima vlasti. Mi danas ne možemo odvojiti jedan sektor da kažemo ovdje imamo manje zastupljenu korupciju, ovdje imamo veću korupciju. Međutim, strategija za borbu protiv korupcije za period 15-19, koja je usvojena od strane Vijeća ministara u mjesecu maju 2015. godine, između ostalog definiše da su svi nivoji vlasti dužni uraditi vlastitu strategiju na principima državne strategije. U toj strategiji i akcijnom planu definisano je da ova agencija kao centralna tačka za borbu protiv korupcije u Bosni i Hercegovini ima i obavezu da animira cjelokupno društvo, što znači i civilno društvo, što znači i niže nivoje vlasti za borbu protiv korupcije, odnosno njenu prevenciju. Ovaj memorandum trilateralni između nas, vlade, kantona i vladine mreže Account, potpisan je kako bi mi animirali i civilno društvo u borbi protiv korupcije. Ovaj drugi memorandum koji je između ove agencije i tima vlade kantona za borbu protiv korupcije, na čijem čelu se nalazi ministar Ravić, to je jedna od obaveza, to znači formaliziranje naše saradnje i mi ćemo u narednom periodu nastaviti našu saradnju i pružiti maksimalnu pomoć ovoj vladi i ovom timu kada je pitanje borbe protiv korupcije. A mislim da, evo što je rekao direktor APIK-a, mislim da to nije sada uopšte neka razlika između Unsko-sanskog kantona i neke drugih kantona, županija Bosne i Hercegovine ili entiteta. Jednostavno problem je ovdje što se taj zakonski mehanizmi koji treba da spriječi korupciju nisu uspostavljeni i bez toga mi ne možemo govoriti o ozbiljnoj borbi protiv korupcije. Mi možemo govoriti o represivnim metodama, međutim to je već onda faza u kojoj ovo o čemu mi danas smo potpisali, što nam je namjera da radimo, nema puno velike veze. Nama je cilj da napravimo niz prepreka, niz mehanizama koji će spriječiti da dođe do korupcije u Bosni i Hercegovini, to je Unsko-sanskog kantona u ovom slučaju. Tako da, mislim da je ovo početak kada je prave borbe i ono što je jako bitno da nevladin sektor uključen u taj proces, jer sa nevladnim sektorom mi možemo na neki način garantovati da će i glas javnosti biti uključen u čitav ovaj proces, jer ono što je možda odlikovalo dosadašnje neke aktivnosti, ne samo u Unsko-sanskom kantonu, nego u cijeloj Bosni i Hercegovini, jeste da se to nekako dolazilo ne samo izvan nevladnog sektora ili institucije, nego izvan granica Bosne i Hercegovine dolazilo samo ovdje mjere koje se bave raditi, koje nisu imale i previše veze sa stvarnom realnošću i potrebama koje ovdje imamo. Tako da evo nešto što dolazi unutra, to je ono što je najkvalitetniji varijant ako mislim. Što se tiče Unsko-sanskog kantona, mi smo već pripremili nacrt strategije i akcijnog plana, znači borbe protiv korupcije. Također na prošloj sjednici vlade sam imenovao novi tim sa novim ljudima koji će aktivno se uključiti u suzbijanje i borbi protiv korupcije. U tom pogledu smo i uradili jedan video napretka, uradili smo poslovnik o radu. Tu ćemo imati sekretara koji će biti konkretno uključen u komunikaciju sa nevladinim sektorom i sa Državnom agencijom za borbu protiv korupcije. Također smo izradili i prijavni obrazac znači gdje se građani mogu prijaviti bilo kakav oblik znači korupcije na kantonu, tako da ćemo ići prema nižim nivoima vlasti i već smo u razgovorima sa općinom Bosanska Krupa i Cazin, tako da ih posjetimo i da krenemo, da to ne bude ono mrtvo slovo na papiru, nego da krenemo sa konkretnim radnjama.